Nakon što porezna uprava odradi svoj dio posla, naravno. A koja su postupanja po tom pitanju? Znači, poreznu upravu ćete pitati sve što radi. Ne, onda vi kad dođete na red. A nakon toga, po redovnom postupku, znači sukladno zakonu, ako se radi utaji poreza, onda mi nastupamo nakon njega. E pa to da nam malo objasnite, koja je procedura? Upravo to, prema zakonu. Ministre, vezano s Kosovare koji idu prema Europskoj uniji, jesu li pojačane kontrole na hrvatskim granicama, pogotovo što ćemo preuzeti ulogu u Schengenu? Znači, Hrvatska ima apsolutno kvalitetnu zaštitu granice. To pokazuju podaci ne hrvatske policije, već Frontexa, koji je zadužen upravo za vanjske granice Europske unije. Pa do 30% ne bilježi niti jedna zemlja Europske unije, prema tome taj val koji dolazi sa Kosova ne ide preko Hrvatske.